Ide li posao? Ha, ide Katica, što radite? Mete. Metete? Odlično. Svaka na jednu polovicu, jel tako? Ja da. Pazite, morate slušati učiteljicu. I evo stigla sam ja do druge strane našeg velikog školskog vrta. Ovdje su učenici koji japnom bojaju voćke. Ljudski sunčani sat je ručno izrađen sat u okolici škole. Trebate samo stati na stajalište i vaša sjena pokazuje točno određeno vrijeme. Glob grupa djeluje našoj školi od proljeća. U tom razdoblju započeli smo s promatranjem na oblake. Svakog dana promatramo nebo i bilježimo podatke u tablici. Također smo postavili meteorološku kućicu. Kućicu smo dobili te je zajedno s domarom postavili na stup. Iskopali smo jamu te je zacementirali. Svaki dan tijekom malog odmora škole očitavamo minimalnu, maksimalnu i trenutnu temperaturu. Spremamo tradicionalnu pekmezu djaka. Za to nam treba malo vode, jabuke, malo cimeta, šećer i rajčica. Prvo smo oprali jabuke i obulili ih i očistili od sjemenki i petke. Ove godine u našoj zadruzi imamo novi proizvod. To je magnet jabučica. Pokazat ću vam kako se radi. Prvo zvaljamo glivu. Kad je zvaljamo, stavimo je u delu. Utisnemo je. Ostatak odrežemo. I zvaljamo je. Zatim ih stavljamo u peći na temperaturi od 980 stupnjeva. Nakon pečenja slijedi bojanje. I bojamo ih različitim bojama. Evo, koji moji zadruzi zvali. Kada ih obojamo, glaziramo ih. I onda ih stavljamo opet peći, na istoj temperaturi.